Gala finale najboljih srpskih plesnih parova održat će se 16. marta u sportskoj hali u Ubu. Pa to je jedinstven događaj za ovaj kraj. Znači, po prvi put, ja mislim da nikada jedno sportsko plesno takmičenje nije održano u Ubu i Obrenovcu. To je bila tradicija u Lazarevcu godinama i mali broj gradova u Srbiji ima tu privilegiju da vidi najbolje srpske plesne parove. To su Beograd, Novi Sad, Subotica, Čačak, Niš, Kragujevac i tu se priča završava. To je savezni kvalifikacioni turnir, znači takmičari dolaze da sakupe određeni broj bodova ili da steknu uslov za učešće na državnom prvenstvu i Kup Srbije za omladince i starije omladince. A evo šta zapravo predstavlja takozvani sportski ples. To su standardni engleski valcer, bečki valcer, slovo, swing step i tango i latinoamerički samba, rumba, čača, džavi, pa sad dobro. To je terminologija, takva je podela izvršena u svetu i oni su tu članovi Olimpijskog komiteta, članovi smo Saveza sportova Srbije i preko Saveza sporta Srbije i članovi Olimpijskog komiteta Srbije. Organizator takmičenja je Plesni savez Srbije, a tehnički organizator je Plesni klub RMP Kolubara. Pokrovitelj manifestacije je Ministarstvo za omladinu i sport Republike Srbije, a generalni pokrovitelj Skupština opštine UP. Pa na tom takmičenju uvek učestvuje preko 25 klubova iz najvećih gradova Srbije. Biće preko 120 parova u popodnevnim satima počinju kvalifikacije, s tim da večernji gala finalni program počinje u 19.30 i tada će ostati ti najbolji parovi u tim starosnim kategorijama. Imaćemo po 6 najboljih parova u omladincima, starijim omladincima i seniorima i gledat ćemo te latino formacije koje takođe imaju svoj turnir i to se boduje za plasman na neko evropsko ili svjetsko takmičenje. Kup Srbije biće održan za kategoriju omladinaca i starijih omladinaca. U sklopu tog takmičnog kalendara imate 7 saveznih kvalifikacionih bodovnih turnira, imate 3 državna prvenstva, državno prvenstvo u standardnim plesovima, državno prvenstvo u latinoameričkim i državno prvenstvo u kombinaciji svih 10 plesova i imate jedan Kup Srbije. Kup Srbije koji će biti održan na Ubu je za starosnu kategoriju omladinaca. To je uzrast 14-16 godina i starijih omladinaca 16-19 godina. Znači, kup za senior, ja mislim da treba da bude u decembru. Postoji takmičarski kalendar na sajtu Plesnog saveza Srbije i on se izbacuje negde krajem decembra za sljedeću godinu. Nagrade su diplome, medalje i pehari. Mislim da će to biti možda i događaj godine, pošto su ti pevački spektakli mahom prisutni na Ubu, koliko sam upućen, i ne samo na Ubu. Što se tiče plesa, to jeste privilegija manjih broja gradova. Kod nas taj sport je u nekom povoju. Nije tako firmiran kao što su fudbal, rukomet, košarka, odbojka i drugi sportovi te prve kategorije, ali u svetu je to sasvim drugačije. I na zapadu i na istoku pogotovo je velika ekspanzija recimo u Kini sada, što se tiče sportskog plesa. Znači, hale su pune, jednostavno vrlo je atraktivan, gledljiv, mnogima predstavlja osnova u smislu bazičnog sporta, tako da u tom smislu i mi smatramo da ćemo ovim nastupom napraviti popularizaciju na ovom prostoru. Pred finalni nastup vidjet ćemo oko 50 parova upskih osnovaca, koji su svega nekoliko nedelja vežbali da plešu. Mi smo pre 6 nedelja počeli obuku osnovaca na Ubu, predstavit ćemo tu decu i napraviti prvo opštinsko prvenstvo u sportskom plesu u opštini Ub. Imamo oko 50 plesnih parova muško-ženskih i to je, da kažemo, jedan poseban nastup pred početak tog finalnog dela gde ćete moći da vidite decu šta su naučile u ovih posljednjih 6 nedelja. To je projekat Ja znam da plešem i taj projekat smo realizovali u Lazarevcu i Ub je druga opština gde nastupamo sa tim projektom. A prostor sportske hale izuzetno je dobar za plesno takmičenje. Sala je fenomenalna, jako je dobro što je samo sa jedne strane što se nas u sportskom plesu tiče. Nezgodno je kad imate tribine sa sve 4 strane, ali što se sale tiče, ona je znati sami nova. Ovde su ljudi zaista, smo naišli na veliko razumevanje i veliko nam je zadovoljstvo da najavimo taj događaj. Ja dočekam da 16. marta uveče predstavimo najbolje srpske sportske plesne parove i da to Ubljani i okruženje može da priušti, vidi i siguran sam da će to pamtiti celog života. Plesni spektakl godine, još jednom podsjećamo, održat će se u subotu 16. marta od 19.30 u sportskoj hali u Ubu.